Islamska internet stranica Minber. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله. Ja pozivam k Allahu, imajući jasno da osobno ja i svaki onaj koji me slijedi, i neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والآقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Hvala Allahu Đelešanu koji nam je omogućio da se ovdje okupimo, da govorimo o njegovoj vjeri, da se podsjećamo na upute iz njegove knjige i sunneta našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poštovana braćo, tema o kojoj želimo večeras govoriti jeste, draga braćo, osobine lijepog islamskog morala koji je danas sve manje kod muslimana. Naime, draga braćo, jedna karakteristična osobina našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, radi koje je Allah Đelešanu dao da se ljudi oko njega okupljaju i da žele da budu u njegovom društvu, bila je, draga braćo, ljubaznost, blagost, mehkoća, uljudnost, savladavanje srdžbe, pomaganje ljudima. To su bile osobine koje su krasile naših poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A njih je danas sve manje kod nas, kod muslimana, kod onih koji za sebe tvrde da su sljedbenici poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanika koji je poslan ljudima i čitavom ljudskom rodu, ne samo muslimanima, nego čitavom ljudskom rodu. Ili čak više, šta više, svjetovima svim. Rahmeten lil alemin. Poslan kao milost svim svjetovima. A mi se smatramo sljedbenicima poslanika. A bojim se, draga braća, da mi nismo milost ni prema našoj braći muslimanima, nego smo možda čak njima kazna mi. Mi njih kažnjavamo svojim ponašanjem, svojom grubošću, svojom ohološću, svojom srdžbom, surovošću. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: El kelimetu lejinetu sadaka. Ljubazna riječ, uljudna riječ je sadaka. Da čovjek bude ljubazan. Dok danas neki muslimani misle, braća draga, da je islam samo biti grub, namršten, ljud. Da je to islam i da je to osobina pravih vjernika. Nije tako, draga braća.
Zato ćemo večeras, ako Bog da nastav, da bacimo malo svjetla na jednu od osobina koja je krasila našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem i koja je krasila sve prijašnje Božje poslanike i koju Allah voli kod svojih robova i za koju obilnu nagradu daje. To je, draga braćo, osobina blagosti. El-hilm. Blagost i dobrostivost. A to je, draga braćo, da čovjek ne žuri, da bude smiren. Da ne dozvoli da sa njim, da njime vlada srdžba. I da ne uzvraća na neprijatnost, makar bio u mogućnosti da uzvrati na nju. Nego da bude sposoban i snažan da savlada kod sebe srdžbu, bilo kakvu. I da prema ljudima se uljudno, blago i ljubazno ponaša i odnosi. Čak što više, jedno od Allahovi lijepi imena jeste i El-Halim, što znači blagi. Ova osobina, draga braćo, je srednje stanje. Vasat. Između dvije pokuđene osobine. Između srdžbe, koju Allah ne voli nikak. I između, draga braćo, hladnoće, da čovjek bude barid. Da mu svejedno bude. Da li neko ponižava njegovu vjeru ili ponižava njega samoga, on ne reaguje na to. Znači, između dvije ove loše osobine, između potpune hladnoće i potpune zapaljenosti ili srdžbe, dolazi ova blagost. Srednje stanje koje Allah voli. U dva Kur'anska ajeta spomenuta je, draga braćo, ova osobina. Pa kaže Allah uzvišeni: وَلَقَدْ عَفَا اللَّهُ عَنْهُمْ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ حَلِيمٌ. Allah uzvišeni je oprostio njima. I odista je Allah onaj koji mnogo prašta i koji je blag. Koji je blag. A u drugom ajetu: وَإِنَّ اللَّهَ لَعَلِيمٌ حَلِيمٌ. I odista je Allah uzvišeni onaj koji sve zna potanko i koji je blag. Pa kažu učenjaci islama, draga braćo, ova dva Kur'anska ajeta došla je osobina hilma ili blagosti, spomenuta uz druge dvije osobine, a to je rahmet i znanje. Pa kažu da onaj ko želi da stekne osobinu blagosti, prije svega mora učiti. Mora učiti, mora sticati znanje, jer sa znanjem o Allahu, o Allahovim osobinama, o Allahovoj vjeri i njegovom šerijatu, povećava se i ova blagost. Također mora naučiti praštati ljudima. Opraštati ljudima, pa će, ako bude, da steći ovu osobinu hilma. Koliko je vrijedna ova osobina, draga braćo, pokazuje i hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u kojem on kaže da je to osobina koju voli Allah dželešanu. Znači, osobina koju voli Allah kod svojih robova. Odnosno, onog roba koji okiti s ovom osobinu, Allah ga voli. A cilj našeg života, draga braćo, jest da steknemo Allahovo zadovoljstvo. Da Allah sa nama bude zadovoljan. Da se okitimo onom osobinom koju Allah voli, da Allah sa nama bude zadovoljan. Rekao je Rasul sallallahu alejhi ve sellem: ašadžu Abdul Qaisu inna fika khaslatayn yuhibbuhuma Allahu al-hilm wal-ana. Odista kod tebe imaju dvije osobine karaktera tvoga koje voli Allah, a to je blagost i nežurenje. Kada mu je rekao ovo poslanik sallallahu alejhi ve sellem: draga braćo, ovaj Kajs al-ašadž došao je, draga braćo, sa ljudima iz svog plemena sa delegacijom da prihvate islam, došli u Medinu, pa su ljudi koji su došli sa njim u društvu zajedno do poslanika sallallahu alejhi ve sellem požurili odmah, znači pravac ka poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, ovaj Kajs nije žurio, nego je prvo namirio njihove jahalice deve, napojio ih, nahranio, povezao, zatim se okupao i obukao kod na sebe najljepšu odjeću, pa se uputio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Pa kada je došao, kada je poslanik vidio, približio ga sebi, posadio pored sebe. A zatim je poslanik kazao: tebaja'una ala enfusikum wa qaumikum. Kaže: dajte mi beju ili prisegu da ćete prihvatiti islam za sebe i za vaš narod. Znači, poslanik od njih traži da oni daju prisegu za sebe i za svoj narod da će prihvatiti islam i slijediti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa su svi prihvatili i kazali: tako ćemo raditi, Boži poslaniče. Međutim, tada Kajs reaguje i kaže: ja Rasulullah, innaka lam tazawalu ar-rajula ala shay'in shadda alayhi min dinihi. Boži poslaniče, ti od ljudi ne možeš tražiti ništa skupocjenije kod njih, niti bitnije od toga da se odreknu svoje vjere. Kaže: nubayuka ala enfusina, mi ćemo ti dati prisegu za nas same, kaže. Wa nursilu man yad'uhum, a poslaćemo, kaže, ljude koji će pozvati naš narod. Faman ittaba'ana kana minna, pa ko nas bude slijedio, bit će, kaže, od nas. Wa man aba qatalnahu, ako odbije od njih, mi ćemo se protiv njih boriti. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem: vidioš i pronesioš ovo Kajsa. Kaže: sadakte, istinu si rekao, o Kajsa. Inna fike hasletajni, yuhibbuhum Allahu
El hilm vala na. Od ista kod tebe imaju dvije osobine koje voli Allah, a to je blagost i to je nežurenje. Zbog čega me ovo rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Zbog toga, draga braćo, što ove osobine i ovaj postupak kaj su upućuje na njegovu ostroumnost. Znači da je znao da ne mogu oni dati prisegu poslaniku za svoj narod. Nego jednostavno treba ljudima dati vremena. Treba biti prema njima obazri i blag i ne žuriti sa stvarima. U hadisu Sehl ibn Sa'da bilježi se da rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem o ovom nežurenju. El enatu min Allah. Nežurenje je od Allaha. Wal ajlatu min ash-shaytan. A žurba je od šeitana. Znači čovjek ne treba žuriti. Ne treba požurivati stvari. Ne treba stvari ubrzavati, nego prepusti da stvari idu svojim tokom. Zatim, draga braćo, druga vrlina ove osobine jeste da je blagost osobina kojom se kitili svi Božji poslanici. A oni su najveći velikani ljudskog roda. I nećete, draga braćo, naći ni jednu osobu koja je obilježila historiju, koju ljudi spominju po dobru, koju je historija zabilježila i znači, zapamtila po dobru, a da nije imala kod sebe ovu osobinu od blagosti, dobrostivosti, ljubaznosti prema ljudima. Tako Allah uzviše naređuje svome poslaniku sallallahu alejhi ve sellem pa kaže: "Khudil afwa wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jahilin." Uzmi, kaže, za princip olakšavanje ljudima, a ne otažavanje kao što mi danas radimo. Naređuje da se čini dobra djela, a kloni se neznalica. Olakšavaj ljudima, naređuje da se čini dobra djela i kloni se neznalica. Također uzviše Allah opisuje našeg poslanika i razlog zbog kojeg se muslimani oko njega okupljali. Kaže: "Fabima rahmeti min Allahi limta lahum." Sa Allahovom milošću ti si bio blag i mehak prema njima. "Walau kunta faddan ghaliz al-qalbi lam faddu min hawlik." A da si bio osoran i grubog srca, oni bi se od tebe razbježali. Znači, poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio prije svega blag prema ljudima. I ljubazan, i uljudan. Sjasni, draga braćo, i poštovane sestre, primjera iz života poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onaj ko čita poslanikovu siru, naći mnogo primjera gdje je poslanik pokazao izvanrednu blagost. Čak i prema onim ljudima koji su prema njemu bili osorni, grubi, neznalice. Međutim, poslanik je sve to podnosio i uvijek na njihovo neznanje samo povećavao, znači, svoju blagost. Prvo se, draga braćo, od Tufejl ibn Amra, el Deucija. Događaj kada je on primio islam. Primio je islam prije hidže u Meki, pa je vratio se svome narodu, svome plemenu. Počeo je pozivati islam. Međutim, draga braćo, odazvaše mu se samo, kaže, njegov otac i supruga. A njegov narod sada odbijati, kako je bio, znači, adet Arapa, da odbijaju. I počeo su ga izmijavati. Pa, draga braćo, ovaj Tufejl ibn Amr uputi se u Medinu, već je poslanik učinio hidžu. I dođe poslaniku sallallahu alejhi ve sellem srditi ljud na svoj narod, pa počne govoriti, kaže: "Božji poslaniče, moj narod je propao", kaže. "Odbio je da prihvati islam. I zanijekao je tebe kao poslanika", kaže. Pa je stao kaj Tufejl tražio poslanika da dovi protiv njih. Pa su prisutni ashabi, draga braća, kad su čuli, znači, njegove molbe, njegove žalbe na narod koji odbija da prihvati pravu vjeru. Kaže, počeo se govoriti između sebe, kaže: "Propali su, propao je taj narod. Sad će poslanik protiv njih dobiti, Allahu, propali su. Zahelačit će, uništit će i Allah." Kaže, "Božji poslaniče", kaže, "moli Allaha da je uništi", kaže Tufejl, "moli Allaha da je uništi." Pa je poslanik podigao svoje ruke nebesima i kaže: "Allahu mehdi dausan va'ti bihim. Allahu mehdi dausan va'ti bihim. Gospodar moj, uputi Deus, pleme Deus, i dovedi mi ih. Gospodar moj, uputi pleme Deus, i dovedi mi ih." Draga braća, ne moli poslanik da Allah uništi taj narod koji odbija i niječe njega, nego blag prema njima. Moli Allah da ju uputi. Nije žurio poslanik sa osnovnim u proklinjanju ljudi. Jer nije poslan da proklinje, niti da ljudima otežava, nego da ljude poziva i da bude prema njima milost. Zatim, draga braćo, poslanik naređuje Tufejlu. Kaže: "Vrati se svome narodu i saburaj. Saburaj. Pozivaj lijepim savjetom. Budi sa njima blag." Pa je Allah, draga braćo, dao da se veliki broj ovih ljudi iz njegovog plemena odazvao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Znači, odazvao pozivu islama. Pa kad je poslanik bio na Hajberu, dolazi mu Tufejl, draga braćo, doveo je 90 porodica iz svog plemena, svi prihvatili islam. Pa su sustrili poslanika na Hajberu, pa im je poslanik, mada nisu učestvali u borbi, dao im dio ratnog plijena. Pogledajte, draga braćo, bereketa poslanikove dove. I poslanikove upute ljudima šta da radi. Ne da proklinju ljude i da mole kaznu Allahu na njih. Kao se kaže jednom hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem,
Men kale heleke nasu. Onaj ko kaže propoje svijet zato što griješi. Propali su, zahelačili su, svi će u džehennem. Kaže huve ehlekehum. Taj čovjek je naj... Znači on je najviše propao od njih. Taj čovjek je najviše propao od njih. Prvi od njih zahelači, znači koji je izgubio nadu u svijet. Nego treba da moli Allah da bude prema njima blag i da moli Allah da ih uputi. Došao je Zaid ibn Sa'lat, jedan od židova, draga braćo, poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da traži dug koji je poslanik od njega uzajmio. Pa je povukao kraj poslanikove košulje koji je bio, draga braćo, od grubog sukna, ogrtač. Pa je tako, znači, grubo povukao poslanika sallallahu alejhi ve sellem da se oslikao, znači, na njegovom vratu. Zatim mu je rekao, a poslanik je bio u društvu sa Omerom radijallahu anhu. Rekao mu, kaže: "Ja Muhammed, ela taqdini haqqi?" O Muhammede, zar mi nećeš vratiti moje pravo? Innekum ja veni Abdul Mutalib taumun mutlun. Vi ste odista, o sinovi Abdul Mutalibi, narod koji ne vraća dugove, nego dogovlači sa njima. Znači, neće da vrijeme da vrati. Znači, zna ga vraća prvo grubo postupa prema poslaniku. Loše se prema njemu ponaša. Zatim ga optužuje njega i njegovu porucu da ne vraća dugove. Pa je Omer radijallahu anhu reagovao, draga vraća. Pa se okrenuo prema ovom židovu, kaže, a oči mu se kutaju u glavi. Pa kaže, obraća se njemu, kaže: "Ja Abdullah, o Allahu neprijatelju, estakulu li Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem ma esma? Zar kažeš poslaniku sallallahu alejhi ve sellem ovo što ja čujem?" Kaže: "Wa taf'alu ma ara." I činiš to što ja vidim. Kaže: "Fa velladi ba'athahu bil haqq." Tako mi onoga koga je poslao sa istinom, "Lau ma uhadiru lawmahu." Da me nije strah da će me on korist, kaže, "La darabtu bi sayfi ra'sak." Udario bih te sabljom po glavi. Da me nije strah da će me poslanik korist, jer zna Omer da je poslanik blag. Da poslanik ne dozvoljava da se tako čini. Pa je poslanik mirno gledao šta Omer govori ovom židovu. A zatim je rekao poslanik, draga braćo, blago, obraćaj se obojici, pa kaže ovako: "Ene ve huve ja Umer." Ja i on Omere bili smo preči. Kaže: "Kunna ahveđu ila gajri hada minke ja Umer." Bili smo preči da nam ti nešto drugo kažeš, Omere. "En te mureni bi husni leda." Da meni narediš da mu lijepo vratim njegov dug. "Ve te murehu bi husni takabi." A da njemu narediš da lijepo traži svoj dug. "Ja Umer, fakti haqqahu ve zidhu išrina sa'an minat tamr." Omer kaže, vrati mu njegovo pravo, daj mu njegov dug. I još mu dodaj 20 sa'a. Kaže, hurmi, dodaj na to još kao hedije. Draga braćo, pa je ovo bio uzrok da ovaj čovjek primi islam. Jer ovaj čovjek je bio rahib ili sveštenik židovski. Koji je, draga braćo, u Tevratu još našao osobine poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Našao. I sve su se ubistale kod njega, osim jedne stvari, koju je želio, znači, da iskuša kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa je našao u Tevratu da tamo stoji, da kaže, čovjeka koji će se pojaviti kao posljednji Božji poslanik, kaže, njegova blagost pretiče neznanje. Znači, neznanje onih ljudi koji se prema njemu neznalo se ponašaju tako. I da žestina, kaže, neznanja drugih ljudi koji prema njemu loše postupaju, kaže, ne povećava kod njega ništa osim blagosti. Znači, koliko god ovi ljudi koji prema njemu loše postupaju bili veće neznalice, kod poslanika to još veća blagost. Znači, nikako njihovo neznanje poslanik ne suprotstavlja se njima, znači, sa nekakvom grubošću, nego uvijek blag. Pa kaže, pa se ovo objasnilo. Pa ovaj čovjek kaže, Zaid ibn, znači, Sa'net, primio islam tada, draga braćo, i poginuo postoji kao šehid u bitci na Tebuku. Poginuo kao šehid u bitci na Tebuku. Znači, traži ovu osobinu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pogledajte, draga braćo. Svako bi od ljudi, većina danas ljudi, znači, draga braćo, za manje stvari, ružnu riječ kaže bratu svom muslimanu. Ili čak, ne daj Bože, digne ruku na brata. Ili neće sad i da priča više radi toga. A pogledajmo poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako je postupao, kako je tu blagost, znači, stavio uvijek na njeno mjesto. Enes ibn Malik kaže, bio sam jedne prilike, kaže, išao sa Rasulom sallallahu alejhi ve sellem, a na njemu je bio ogrtač nežranski, čija jaka, kaže, bila gruba i oštra. Pa nas je sustigao jedan beduin, pa je povukao poslanika sallallahu alejhi ve sellem za taj ogrtač. Kaže, žestoko, tako da sam vidio da se, kaže, oslikao na vratu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa je rekao, kaže beduin: "Ja Muhammed." Pogledajte, draga braća, edeba. Prvo ne naziva ga Božji poslanić, nego kaže: "Muhammede, murni min mali Allahi alladhi indak." Kaže, naredna mi se dadne i metka Allahovo koji kod tebe ima. Saltafata ilayhi Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem fadahka. Zatim se poslanik prema njemu krenuo. Pa kad je vidio ko je to, vidi da je beduin, da ne zna, da čovjek nije odgojen, nasmio se poslanik.
Zatim kaže Fuma amara lahu bil ata. A zatim je naredio da mu se dadne imetak. Naredio, dadite mu imetak. Znači nije okrenuo se pa ga šakom udario. Ni ga stao vrijeđati, nego draga braćo, vidi da je neznalica, da čovjek ne zna pa prema njemu blago postupa. Koliko je samo, draga braćo, nemao vremena da to spominjemo. Koliko je poslanik bio samo grup, blag prema munafiku Abdullahu ibn Ubeju. Koliko je samo prema njemu, znači, bio blag. Koliko je, znači, šta je stvari uradio. On je, draga braćo, uzrekao onu potporu na Aishu radijallahu ta'ala. Pa je rekao, u jednom od pogleda rekao, kaže, lein rađana il medinati la yukhrijanna al'azzu minha al'adal. Kad se vratimo u Medinu, oni koji su snažni istjeraće oni koji su poniženi, znači ashabe. Pa je posticao munafike druge i druge ljude da ne dijele imetak, ne pomažu muhađire, muslimane. Sve dok se ne razbježao poslanika. Međutim, poslanik sa osam, mada je Omer govorio o Božji poslanče, daj mi, samo mi dozvoli da ga udarim sabljom po glavi, da ubijem tog munafika koji širi fitnu među muslimana. Međutim, poslanik kaže, da abu laja tahaddasu nasu anna Muhammedan jaktula ashabu. Kaže, pusti ga, neću da ljudi pričaju kako Muhammed ubija svoj ashab. I na kraju, draga braćo, kada je preselio ovaj munafik, poslanik njegovom sinu daje svoju grtač da ga zamota. I moli Allaha da mu oprosti Allah. Da oprosti tomu munafiku. Ovo je nekoliko primjera iz života poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Da vidimo, draga braćo, kako su ashabi postupali. Jesu oni bili blagi, jesu bili grubi kao mi danas. I ostao oni prema svojoj braći muslimanima. Mi, draga braćo, ono što treba da ispunimo prema nevjernicima i to u posljednim situacijama kada treba da bude to. Mi to prema našoj braći muslimanima. A kad su u pitanju nevjernici, obrnuli mi prema njima ponizni, oborimo glavu. Bilježi Buhari od Ibn Abbas radijallahu anhu da je došao u Jejne Ibn Hasan Ibn Huzeife kod, kaže, svog brata Hurra Ibn Kajsa. A ovaj Hurra Ibn Kajs, kaže, bio je od ljudi koji se družio sa Omerom radijallahu anhu. Znači, kod Ahlife Omera često bi dolazio u njegovu mežu i sjedio i sjelio. Pa ga je ovaj u Jejne, kad je čuo za to, zamolio ga, kaže, de, možeš li kako urgirat kod Omera da ja, kaže, uđem kod njega u mežu njegov. Kaže, urači to. Pa je ovaj frata, draga braćo, čim je ovaj, dogovorimo, znači, ulazak kod Omera, frata odmah povikao, čim je ušao, znači, u Jejne. Kaže, hej, jebnan Hatab. Ovo kaže, sina Hatabov. Fa wallahi ma tu'tina al jazal, wala tahkum bejnana bil ad. Kaže, ti nam ne daješ imetka, tako mi Allah koliko nama treba davati. I kaže, ne sudiš među nama pravedno. Ne sudiš po Allahovoj knjizi. Nisi pravedan. Znači, prvo, draga braćo, loš edep. Šta mislite da neko uđe danas prijesedniku nekom pa da mu srata kaže i zove ga po imenu? A ne kaže mu, znači, njegovu titulu. Znači, odmah čovjeka vrijeđa time. Zatim kaže, ne daješ nam. Skrivaš od nas, ne daješ nam luku koliko trebaš davati nam. Koliko si Allah naredio da nam daješ. Zatim kaže, ne sudiš pravedno. Pa je, draga braćo, znamo kakav je Omer bio, kakvog je bio, znači, kako je brzo reagirao. Krenuo je prema njemu da ga mlati. Odmah, Omer djelan. Za ovu potvrdu. Međutim, kaže ovaj Hur ibn Kajs, i odmah reagirao, pa je povikao, kaže, ja emirul mu'minin, ovo zapovjedni će pravjerni. Inna Allahe ta'ala yakul, kaže, odista Allah uzvišeni kaže, pa je Omer zastao, da čuje šta kaže Allah. Hudil afve, kaže, uzmi za princip olakšavanje, oprost ljudima, va'mur bil urf, i naređu da se čine dobra djela. Va'arid anil džahilin, kaže, i okreni se od neznalica, a ovo je tako mi Allah neznalica prava. Okreni se od njega, ovo je prava neznalica, vidiš da ne zna se ponašati. Pa je, kaže, Omer zastao i vratio se, znači ništa nije učinio. A kaže Ibn Abbas koji prenosi ovaj događaj, kaže, a Omer je bio od ljudi koji kad čuje Allahove riječi, zastaje kod njih. Ako u njima znači naredba ili prijetnja kakva, zastaje kod njih. Znači neće ih prekoračiti. Zainul Abidin, Ali ibn Hasan. Njega je nekakav čovjek, draga braćo, jedne prilike stao vrijeđat. Ali se, kaže, on pravio da ga ne primjeći. Pa je čovjek za njim išao i psovao ga. Govorio mu ružne riječi. A on se ne osjeće. Pa čovjek mu kaže, i ja ke ani, ovo tebi govorim. Hej, ti, okreni se, tebi govorim ovo. Međutim, kaže, on se okrenuo prema njemu, rekao samo, kaže, ja tebi ne primjećujem. Ja tebi ne primjećujem. Znači, ko da za mene ne postojiš? Znači, ne želi uopšte sa njim raspraviti, niti okretat se. Ne davat mu, znači, uopšte nikakvu vrijednost, niti pažnju. Jedne prilike izašao je žamijek sa svojim društvom, pa ga je nekakav čovjek stao vrijeđati. Kaže, pa ga njegovo društvo sjeda, znači ljudi ti, da ga tuku, međutim, oni zaustavi. Zatim priđe tom čovjeku, kaže, i reče mu ovako, šapu na uho, kaže.
ma satarahu Allahu anke min ujubina ekfer. Kaže, ono što Allah sakri od naših mahana od tebe, što ti još ne znaš za njih. Kaže, još to je više nego što ti znaš. Zatim je upitao, kaže, treba nešto da ti dam. Imaš li kakvu potrebu? Pa je skinuo svoj grtač, svoj jaknu, pa ga uvrnuo. Pa se čovjek zastidio. Zastidio se čovjek, kaže, otišao. Pa poslije kad ga sreo taj čovjek, kaže, govorio mi, kaže, inneke min evladil enbija. Kaže, ti si odista od potomaka Božjih poslanika. Znači, prema njemu blago postupio. Jer vidio da je čovjek, znači, neznalica. Muavija, radijallahu anhu, jedne prilike, draga braćo, dijelio je nekakvu odjeću od kože. Znači, ljudima, kao nekakav, je li bila sadaka ili ratni plijen. Pa je poslao, znači, ljudima, starcima, nekim slavom je poprimjerak te odjeće. Pa je poslao nekom starcu kojem je bila kratka odjeća. Kaže, pa je ovaj čovjek iz Damaska je bio. Kaže, zakleo se kad nije mu se svidjela odjeća. Zatim bila mala, pa je nije mogao obući. Pa je u ljutni čovjek rekao, kaže, tako mi je Allah ovom će odjećom, kaže, udariti Muaviju u glavu. Međutim, kad je došao čovjek sebi, znači kad se smirio od srdžbe, shvatio je da se zakleo za stvar, znači koju ne može ispuniti. A siromaša nema čime da plati sad kefaret za zaklet. Pa je došao Muavi da se kori i kaže, eto, eto halifa, kaže, ja zakleo se da ste udariti ovom odjećom, nisam namjeravao, nemam čime da platim kefaret. Pa mu Muavija blago reče, kaže, Elfi bin Ezrik, kaže, izvrši svoju, kaže, zaklet, udari me. Izvrši svoj zaklet, udari me slobodno. Pa je sad mi, kaže, udario. Znači, dopustio to da uradi. Čovjek, znači, smilovo se tom čovjeku koji je starac, koji je, znači, Srba ga obuževao pa je pogriješio. Omer ibn Abdulaziz, jedne prilike, draga braća, ušao je u džamiju, ušao u džamiju, sa tjelesnom stražom, pošto je bila noć, mrak, nije ni primijetio, čovjek spavao u džamiji pa je nagazio na tog čovjeka. Pa kako je stao na čovjeka, čovjek kaže, jesi li lud, kaže, gdje ćeš na mene? Pa je tjelesna straža skočila, hoće da čovjeka udari, da ga tuku, da ga privedu. Pa ih Omer zaustavi, kaže, pusti čovjeka. Kaže, čovjek me fino pitao jesam li lud. Ja sam samo rekao, nisam i gotovo. Čovjek me fino pitao jesam li lud, rekao sam da nisam gotovo. Znači ga zato udarati, pusti. Ostavite čovjeka. Znači, sam je bio kriv. Ebu Zer El Gifari, draga braćo, imao je roba. Pa se jednog dana ovaj njegov rob koji je čuvao njegove ovce, vratio sa ovcom slomljene noge. Pa ga pita, ko slomi ovci nogu? Pa mu kaže rob, ja sam to, kaže, uradio. I to sam, kaže, učinio namjerno. Da bi tebe, kaže, naljutio, pa da me udariš, pa da te Allah za to kazni. Pogledajte, draga braćo. Pa da te Allah za to kazni. Pa mu odgovara, draga braćo, blago, Ebu Zer, kaže ovako. Kaže, ja ću naljutiti ono koje tebe je postako i nahuškao da mene naljutiš. Kaže, idi slobodan si, puštam te u ime Allah, Đelešanu. Puštam te. Ja ću naljutiti ono koje tebe nagovorio, znači šeitana, koji te tako, znači, nagovorio da mene naljutiš. Imam Buhari, draga braćo, kako to prenosi Abdullah ibn Muhammed As-Sarifi, kaže, bio sam jedne prilike kod imam Buhari, pošto je čovjek bio muhaddis, kaže, svud po njegovoj kući bili su razlacene papiri, knjige i tinta. A imao je, kaže, robinju, sluškinju. Kaže, pa je ova robinja htjela da prođe, znači preko sobe, kaže, pa se potakla na mastioncu i, kaže, prosila mastu. Pa je, kaže, imam se naljutio, kaže. Pa je rekao njoj, grubo, znači, rekao, kako to hodaš? Kako to hodaš, da, grubo. A ona onda još ljuće na njega, što je on, znači, on je kriv, on je sve knjige po podu, po poredu, kaže, kako ću hodati kad nemam puta, kaže, nemam kuda proći. Kaže, pa je se ima malo sabrao, kaže, zatim je rekao, kaže, idi slobodna si, ima Allah za šan. Pustio sam te, kaže, idi slobodna si. Pa su ga ljudi poslije, kad su čuli za taj haber, govorili mu, kaže, naljutite robinja, naljutite robinja. Znači, robinja te uspjela naljutiti, ovo imam. Pa je rekao, kaže, jesi me naljutila, kaže, ali ja sam sebe zadovoljio onim što sam učinio. Znači, pustio se me poslije toga. Znači, shvatio je da je njegova greška, draga braća. A to je rob kod njega. Znači, mogao je da je izmlati, da bilo šta da je uradi. Međutim, on je puštao, ima lašanu, zbog onog što je, znači, podigao ton svoj na nju. Draga braćo, Ebu Hasan el-Mavardi u knjizi Adabi dunjaluka i vjere navodi 10 uzroka koji čovjek, znači, koji mogu dovesti do toga čovjek postigne blagost kod sebe. Koji će pomoći čovjeku, znači, da postane blag. 10 stvari. Pa kaže, prva stvar, kaže da se čovjek pridržava, draga braćo, samilosti prema neznalicama. Znači da bude, da shvatiš da je to čovjek koji tako prema tebi postupa, da je to neznalica. Pa budi prema njemu blag. Jer ne možeš prema neznalicu, ne možeš kažnjavati.
Kada je nekakav čovjek kazao nešto ružno Ebu Derdau, radi Allah. Ružno nešto rekao. A onda mu Ebu Derda se obrati pa kaže, o ti, kaže, nemoj nas previše psovat. I pretjerivat u tome. Kaže, ostavi malo prostora za pomirenje. Jer mi ne uzvraćamo onome koje je Allahu nepokoran u pogledu nas više od toga da budemo pokorni Allahu u našem odnosu prema njemu. Kao što je u primjeru, dragi braćo, Muavije sa onim starim čovjekom, no tako. Čovjek neznalica. Ili primjer Omera sa onim Beduinom. Ljudi koji ne znaju se ponašati. Pa da ćeš prema njemu biti grub zato što čovjek ne zna. Nego treba ga podučiti. Ali ćeš ga najbolje podučiti ako prema njemu budeš blago postupio pa ga onda fino. Znači, uzeo za ruku pa mu objasnio gdje griješi. Zatim, draga braćo, kaže, pomoć će nam da postignemo blagost. Naše nastoje, draga braćo, da pobjedimo. Jer čovjek, ako blago postupi prema onom koji je prema njemu loše postupio, imaće priliku, čak i onom koji je prema njemu imao lošu namjeru, znači namjerno to učinio, imaće priliku da pobjedi tog čovjeka. Jer su, kaže, kazali, kad budeš u stanju da pobjediš ili se osvetiš neprijatelju, kaže, ti oprosti prema njemu. Oprosti mu. I kaže, učini to svojom zahvalnošću Allahu na tvojoj sposobnosti za osvetom. Kad ti Allah dadne sposobnost i mogućnost da se osvetiš onom koji je prema tebe loše činio, kaže, ti mu onda oprosti. I to nek bude tvoja zahvala Allahu što te učinio i izvisio na tom osobom koja je prema tebe loše postupila. To nek bude tvoja zahvala Allahu. Zatim, draga braćo, uzdignuto se od toga da čovjek se spusti na nizak nivo, da psuje, ko što je onaj ko njega vrijeđa. Znači, ovo će nam pomoći, da čovjek, znači, kod sebe uvijek drži nivo, ne želi se spuštati na nivo onih koji loše govore, psuju druge, vrijeđaju. Jer su, kaže, mudraci kazali, ponos čovjeka je u tome da podnosi i neprijatnost kao što podnosi uvažavanje i poštovanje. To je, kaže, prava, znači, pravi ponos čovjeku. Da mu bude, ko što mu je drago da sluša kad ga drugi ljudi hvale, i lijepo se prema njemu ophode, kaže da mu bude to isto tako svejedno kad drugi ljudi o njemu loše govore. Zatim, draga braćo, pomoć će nam da postigne ovu blagost, da čovjek ne pridaje pažnje i da ni podaštava, znači ono ko to čini, znači komu donosi neprijatnost. Znači da se pravi kao da ga ne primjeći. Nekakav čovjek je psovao Ahnaf ibn Kajsa, a on mu na to odgovori, kaže, on mu na to nije odgovarao, znači čovjek ga psuje, loše govori prema njemu, međutim on ne osvrće se. Pa mu čovjek ovaj kad govori. Kaže, tako mi Allaha, kaže, ne sprečava me da mu odgovorim ništa osim njegove prezrenosti i nebitnosti kod mene. Znači, ne mu kaže. Ja bi njemu odgovorio, ali neće da mu odgovori zato što je on kod mene nebitan, prezren. Ne želim, znači, da se uopšte zamajavam sa njim, da mu pridaje nikakvu značaj. Kao primjer Zainu ibn Abidina, znači, kada onaj čovjek psovao mu, a on je kazao samo, jel, ovo, kaže, na tebe mislim, ovo tebi se obraćam, kaže, ja sebe i ne primjećim to što. Zatim, draga braćo, stid, kaže Imam Maverdi, da čovjek se stidi od toga da se, kaže, spušta na nizak nivo. Znači, da sebi dozvoli da odgovara uopšte, da se raspravlja sa nekim koje je neznalica, koji ima loše opođe prema drugim. Kaže, mudri kažu da je to, kaže, ostane rasprave i prepirke. Jer kažu ovako, bolje je, kaže, trpiti i podnositi budalu. Šta govori, znači, šta priča tebi? Nego da se okitiš njegovom osobinom, znači da i ti budeš koji on. Da i ti, znači, služiš sa istim riječim koji on. Znači, bolje ga trpit i podnosit nego da i ti budeš koji on. Znači, da se okitiš istom osobinom. I kažu, bolje zanemariti i ignorirati neznalicu od toga da počneš, kaže, ličiti. Znači, na njega, svađaj se sa njim. Da počneš ličiti na njega. Zatim, znači, kažu, čovjek će pobijeti kod sebe, znači, tu nekakvu srbu i postići blagost. Kaže, ako uruči, da, hediju, znači onom ko te bude vrijeđao. Poput onog Zainu ibn Abidina. Znači onom čovjeku koji ga vrijeđa, on njemu kaže, treba li šta? Mogu ti šta pomoći? Pa skine svoj ogrtač na njega. Evo ti kaže, drži. Ako imaš kakvu potrebu da ti učini. Ne odgovaraj na provokacije, na psovke. Nekakav čovjek je rekao, Darar ibn Kakao, kaže, tako mi Allaha, kad bi mi kazao samo jednu riječ, kaže, ja bi ti na nju rekao 10. Znači, vrijeđa ga, još mu kaže, samo mi odgovori, ja ću ti još 10 riječi reći. Znači, ne možeš me nikako preteći. Pa on kazao, tako mi Allah, kad bi mi rekao i 10, od mene ne bi čuo ni jednu. Znači, neće se s tobom raspravati. Govori koliko hoćeš, ja s tobom neću raspravati. Upitao je Alija radijalanu Amira ibn Murra, Zuhrija. Ko je najgluplji čovjek? Ko je to najgluplji čovjek? Pa je rekao, kaže, najgluplji je onaj ko misli da je najpametniji. E to je najgluplji čovjek. A ko je, kaže, najpametniji čovjek? Najpametniji je čovjek, draga braćo, onaj koji u kažnjavanju neznalice ne prelazi šutnju. To je najpametniji čovjek. Kad hoće kazati neznalice, ne prolazi šutnja, samo šuti. Ja. Rekao je Šabi, nisam doživio majku
mada joj dobročinstvo čini. Ali zato neću, kaže, nikom psovat majku, pa da ima ni neko, znači, majku psuje. Jer s time kao da ti, znači, psuješ svoju majku, kad nekom psuješ majku. Tako je, draga braćo, kaže, ma vrdi, strah od kazne ili od posljedica toga ako se čovjek bude spustio na nivo onih koji vrijeđaju, znači. Znači ga Allah kazni toga. Također kaže, vođenje brige o dugu prema osobama koji ga vrijeđaju. Ako osoba znači iza njega. Ili ako osoba znači inače od ljudi koji su zaslužni za nešto u društvu. Znači, ne može sa njima, znači, ne može sebi dopustiti da njima uzvraća na provokacije. Zatim kaže, zadnje navodi kaže, spletkarenje, kaže. Jer onaj ko odmah na provokaciju, na nekakvu uvredu uzvrati, srdito kaže, neće imati prilike da se osvijeti. Ili neće imati prilike da napravi neku spletku. Znači da smicali su posle, znači da kada stvari se smire, da uradi. Jer kaže, budi blag kako bi mogao doći do prilike da se osvijetiš i da, kaže, izvedeš spletku. Jer je, kaže, od mudrosti da onaj ko ispolji svoju srdbu, sada je već propustio priliku da može spletku izvesti. Znači ne može posle svijet, on je gotovo već iznio svoje. Kažu, srdba budala je u njegovim riječima. Srdba budala je u njegovim riječima. A srdba pametnog je u djelima. Srdba pametnog je u djelima. Znači onaj ko želi, znači poslije da onoj osobi koja mu je loše nešto učinila, da mu, znači uzvrati, znači ne treba to učiniti odmah srdbom istom, nego poslije naći priliku za to. Draga braćo, znači mnogo je ovih osobina lijepih koje nama nedostaje. Draga braćo, ljubaznost. O njoj treba isto ovako govoriti, znači i naćemo stilu primjera, draga braćo, iz života selefa, prvi muslimana koji su bili ljubazni, draga braćo. Znači koji su lijepe riječi. O tome se u Kur'anu posebno govori, draga braćo, opis lijepe riječi. Lijepa riječ kao lijepo drvo. Kako je njen korijen duboko u zemlji, kako plodove daje u svakom trenutku, draga braćo. A kod nas, draga braćo, sad su samo ružne riječi i grube riječi. Gdje nam je, draga braćo, gdje nam je truda ljudima pomažemo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je upitan koje je najbolji od ljudi, kazao je hajrun nasi anfa'uhum linnas, najbolji od ljudi onaj koji je najkorisniji ljudima, koji je najkorisniji svojoj društvenoj zajednici, koji ljudima koristi. A ne onaj, draga braćo, od kojeg ljudi strahuju, pa kažu ne smijemo djecu slati u školu. Bojimo se, kaže, učinit će mi nešto loše. Ili kaže, prijete nam, zaklaće nas. Zašto to, draga braćo, najkorisniji ljudi? Treba da budeš najkorisniji, dragi brate, ako će da budeš pravi musliman, najkorisniji svojoj zajednici. Znači da tvoja zajednica od tebe ima korist. Da znaju da ti onaj koji se trudi da njima doneseš neko dobro. A ne onaj od koga strahuju da će nekako zlo im donijeti. Toliko, draga braćo, molim Allaha dželešanu da se okoristimo ovim što smo čuli. Da iz naših prsa ostrani svaku lošu osobinu i da nas okiti osobinama i svojstvima s kojima je on zadovoljan. Wa sallallahu ala nabina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر internet stranica Minber. قل هذه سبيلي ادعو ovo je put moj. Ja pozivam k Allahu imajući jasno dokaze da ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići.
Islamska internet stranica Minber. Allahu akbar.